Što se sljedeći put, kada smo organizovano na konferenciji za novinare izašli u javnost sa svežim informacijama o našem projektu, bilo je krajem marta, upravo u istom sastavu, kad je gospođa Božović informisala javnost o tome da je potpisan ugovor sa izvođačima radova i najavila početak radova izgradnje regionalne deponije tokom ove godine. Međuvremenu, 27. jula su započeti radovi koji prema ugovoru sa izvođačima radova, kao što smo već najavili, treba da se završe do 28. januara 2017. godine. Cilj sa današnjom konferencijom za štampu, to je sa radnim doručkom, je da malo na širi način predstavimo projekat, da objasnimo gde je Subotica trenutno, gde je Srbija trenutno u pogledu upravljanja otpadom, kao i da damo odgovore na pitanja vezano za budući regionalni sistem upravljanja otpadom, kao i da predstavimo ekološke, ekonomske i ostale pozitivne efekte same investicije. Mislim da je dobar primjer da neke informacije ili neke podatke ili statički ono što čini osnovu za jedan veoma ozbiljan projekat, ne samo ovdje na nivou Subotice, nego mnogo šire, vi kao poslanci javne reči dobijete informacije iz prve ruke. Ovo je veoma značajan projekat iz tog razloga mislim da interes javnosti i dostupnost javnosti vezano za sve aspekte ove investicije je jako bitno. S druge strane, mislim da je to jako bitno iz tog razloga što investiciju finansiraju i fondove Evropske unije, s druge strane imamo i jednu ozbiljnu finansijsku pomoć od strane Republičke vlade ili Republičkog ministarstva vezano za finansiranje ove investicije. U tom smislu mislim da je svi u nama interes da ovaj posao zaista prođe kvalitetno, uspešno i transparentno. Realizacija ovog projekta stvara jednu potpuno novu situaciju u Subotici. Mislim da ćemo biti pred velikim izazovom u 2016. godini, mi kao lokalna samouprava, i možda ćemo na neki način i biti možda i primjerni pionir u tom poslu, gde se morate napravimo kompletnu reorganizaciju sistema sakupljanja, odvođenja i odlaganja otpada smeće na teritoriji grada Subotice. To će zahtevati jednu ozbiljnu reorganizaciju na rada naših javnih preduzeća i u tom smislu je ovaj projekat zaista od izredne važnosti, mislim, ne samo za lokal za Suboticu, nego za sve lokalne samouprave koje učestvuju u ovom projektu, a sa druge strane će možda biti jedna, na neki način, jedna pokazni primjer i za druge lokalne samouprave koje treba da rešavaju, pretpostavljam, budućnost na teritoriji Republike Srbije ovakve probleme. Ono što jeste za nas za Suboticu bitno, da smo posle dugih niza godina obećavanja za počinjenje i realizaciju ovog projekta zaista došli u fazu da su da je gradnja regionalne deponije započela, radovi teku dinamikom kako trebamo, imamo stalno pratnju i stalno pratimo tok radova, jer nam je to od izuzetnog značaja, a sa druge strane volili bismo da zaista do datog roka kako i tu govorim predviđeno, znači do kraja januara 2017. godine i realizujemo ovaj projekat, a dotle moramo na nivou grada i ovaj lokalni samouprave, šest lokalnih samouprava koji još učestvuju u tome, da prilagodimo svoje sisteme sa kupljenje i odvodnjenje otpada za ovom novom sistemu izgradnje regionalne deponije. Što će biti bitno za budući period, moramo napraviti veoma, veoma ozbiljne kalkulacije, koliko će nas to staviti sve na svoje mesto, da ne bismo došli posle problema što se tiče kvaliteta naših usluga i obima naših usluga u odnosu na građane. To je neka suština onoga što sam hteo da vam kažem i nadam se da ćemo uspeti u ovom budućem periodu zaista da ispratimo realizaciju ovog projekta po onoj dinamici kako je to zacrtano i kako je to ugovoreno. To je na neki način s jedne strane naša obaveza, s druge strane u tom smislu imamo punu podršku i Evropske komisije i Republičkog ministarstva. Čast mi je zadovoljstvo da smo danas zajedno ovde, jer je ovo velika stvar za Suboticu, za region, upravo postavljanje i postavljanje ovog regiona, regionalnog centra za upravljanje otpadom koji je deveti u Srbiji trenutno, a po strategiji i po zakonu moramo imati 26 regiona. Ovo je primjer dobre prakse
i čuli ste već i od gradonačelnika i kasnije kada budemo imali pitanje i razgovore koliko je značajan ovaj regionalni centar za sistem upravljanja otpadom za grad Suboticu, za šest opština, odnosno negde oko 260 do 280 hiljada stanovnika koji će imati rešen sistem komunalnog otpada. Ovo je sve u skladu sa standardima Evropske unije, u skladu sa direktivom o upravljanju otpadom, odnosno politikom Vlade Republike Srbije, kako smo se obavezali kada je u pitanju Evropska unija, odnosno Evropska komisija, ono čemu teži Vlada Republike Srbije. Ovo jeste dosta teško i kompleksno pitanje, jer nas posebno u sistemu upravljanja otpadom očekuju velika ulaganja. Nas u narednih 25 godina očekuje i moramo da bismo dostigli standarde da uložimo negde oko milijardu evra u velike infrastrukturne projekte u Srbiji. Ovaj danas projekat koji je u toku i radi se je od velike važnosti. Ovo je primer dobre prakse za celu Srbiju i kako ste već čuli, ovaj projekat finansira Evropska delegacija sa 21 milion evra. Zatim Vlada Republike Srbije, odnosno resorno ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine sa 3,5 miliona evra i ono gde će morati lokalne samouprave koje učestvuju ovde da ulože, to je oko 700 hiljada evra. Ovo je jako skup i kompleksan projekat, ali mene raduje jer na ovaj način jedino po standardima možemo rešiti pitanje sistema upravljanja komunalnog otpada, a to se tiče pre svega zdravlja građana ovih gradova od ovih opština i naravno zdravlja, odnosno očuvanje životne sredine kada je u pitanju i voda i vazduh i zemlje. Ono što bih želela da istaknem je da je ovo deveti regionalni centar u Srbiji, skoro smo otvorili u Pančevu osmi, da moramo imati 26 u skladu sa strategijom upravljanja otpadom, da u Republici Srbiji mi moramo do 2028. godine sve lokalne samouprave da urade projektnu dokumentaciju, sistem finansiranja i da se otpočne sa regionalnim deponijama za komunalni otpad, jer ono što je važno je da mora se raditi i sortiranje, odnosno da se velika sredstva moraju uložiti u ovaj deo, jer mi se moramo baviti i reciklažom. Trenutno u Srbiji se reciklira negde oko 5% komunalnog otpada. Naši ciljevi su da to bude 50%. Znači 10 puta moramo povećati znači reciklažu, koja je jako važna. Znači što više reciklaža, što manje odlaganje otpada na deponije. Ako znamo cifru da u Srbiji godišnje se negde akumulirali skupi oko 2,5 miliona tona otpada, znači da mi moramo milion da recikliramo. Ili je možda i lakše sa procentima ako znamo da je to trenutno 5%, a da moramo dostići 50%, to je naravno težak i skup put. Ovo je proces koji traje i mi moramo svi uključiti u to, i mi se svi moramo uključiti u taj proces jer se on isključivo tiče zaštite životne sredine, zaštite zdravlja građana i naravno naš dug i prema našoj deci i prema budućim generacijama da ostavimo zdravu životnu sredinu. I uveravam vas da tačno znamo gde se nalazimo i koji cilj treba da dostignemo, koliko to košta i koji je to vremenski period. I ono što je jako važno, da prvi put Vlada Republike Srbije i resorno ministarstvo imaju postojeći dokument, odnosno imaju sve planove gde se nalazimo, koliko to košta i koji je to put. I ja kasnije očekujem u tom duhu i da budu pitanja. I ono moje posebno zadovoljstvo je što imamo danas ovoliko novinara, jer mi ne možemo da dostignemo ciljeve u životnoj sredini ako nemamo ravnopravan stub, a to je stub medija, stub novinara, jer sve je ono džaba što mi radimo. Ako novinari ne prenesu građanima, odnosno mediji, jer je to edukacija, edukacija od vrtića, edukacija dece, edukacija škola, jer je ovo proces koji traje sistem upravljanja otpadom, odlaganjem, jer moramo da znamo da neko baci papirić, ako neko uništava svoju životnu sredinu, uzročno posledično vezom šta se može stvoriti. I mi u svim našim strategijama i u svim našim ciljevima imamo
četiri stuba, a to je svi naši infrastrukturni projekti i sve ono što je život na sredini uglavnom se odnosi na lokalne samouprave, jer se život dešava na lokalu, u gradovima, u opštinama. I veliki infrastrukturni projekti vezano za sistem upravljanja otpadom i za sistem prečišćavanja otpadnih voda i industrijsko zagađenje, znači sve se tiče lokala. Zato su nam podbrojene lokalne samouprave, zatim država koja ima planove, strategije i zakone, zatim nevladin i civilni sektor koji nam vrlo pomaže da je uključen komen i četvrti stup da su mediji. Ako mediji ne prenesu ono što se radi na lokalu, dobro ili loše, onda čitav posao pada u vodu. Tri izvora finansiranja imamo, i to IPA fond Evropske unije, Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine i jedinice lokalnih samouprava našeg regiona. Što se tiče sadašnjeg stanja, svakome je poznato da otpad predstavlja veliki problem, stalno se povećava količina otpada, nažalost nemamo sanitarne deponije, samim tim se otpad nepravilno odlaže. Veliki je broj divljih deponija, nemamo postrojenja za razvrstavanje otpada i reciklaža je nažalost na veoma niskom nivou, a najveći problem predstavlja da nemamo ni adekvatan sistem prikupljanja otpada. Sve ovo prouzrokuje nekoliko negativnih efekata na naše okruženje, na primjer značajno se zagađuje podzemna voda, vazduh, zemljište, a isto tako i pruža ružnu sliku. Rešenje za ovaj problem je da se izgradi sanitarna deponija, da se proširi usluga prikupljanja otpada, da se svi korisni komponenti otpada izdvoje i da se uvede predtretman otpada, to jest tretman otpada pri odlaganju otpada na deponiju. Sa ciljem da se na ovaj način reši problem otpada, grad Subotica i opštine Bačka Topola, Mali Joškanjiža, Senta, Novi Kneževac i Čoka su formirali region za upravljanje čvrstim komunalnim otpadom, definisali zajedničke ciljeve regiona koje su u skladu sa hijerarhijom upravljanja otpadom definisanom direktivom Evropske unije, a isto tako i u skladu sa našim zakonom o upravljanju otpadom, prema kojem na prvom mjestu je prevencija nastajanja otpada, zatim ponovna upotreba otpada, posle toga sledi reciklaža, nakon koje slijedi iskorištenje otpada za dobijanje energije i tek na zadnjem mjestu je odlaganje otpada. Znači, prvo i najbitnija stvar da se otpad koji može ponovno upotrebi, da se preradi, da se iskoristi za dobijanje energije i tek samo taj deo otpada da se odlaže u telo deponije što se ne može ni za šta drugo da se iskoristi. Na ovaj način, rešavajući problem, definisali smo mere koje trebamo da preduzmemo. U slučaju našeg regiona, regionalna deponija će se izgraditi na teritoriji grada Subotice, zatim imat ćemo tri transfer stanice i po svakoj opštini po jedno reciklažno dvorište. Na karti koji je ispred vas vidite raspored objekata regionalnog sistema upravljanja otpadom, ali o tome će koleginica Elena malo detaljnije u njenoj prezentaciji da priča. Što se tiče kompleksa regionalne deponije, isti u prvoj fazi obuhvata izgradnju 6 hektara tela deponije, liniju za separaciju otpada, zatim kompostilište, prečistač procedne vode, postrojenje za tretman biogasa, upravnu zgradu, hangar za privremeno odlaganje baliranog otpada, reciklažno dvorište, servis za vozila i platoje. Kao što smo već čuli, je li izgradnja kompleksa regionalne deponije je započeta 27. jula, u toku je izgradnja i po planu do 28. januara 2017. treba da se izgradi. Na ovoj slici možete vidjeti transfer stanicu. Što se tiče transfer stanica,
privodi se kraju vrednovanje pristiglih ponuda za izgradnju transfer stanica. Plan je da do kraja godine imamo potpisan ugovor sa izvođačima radova i na ovaj način, paralelno sa izgradnjom regionalne deponije, da se izgrade i transfer stanice, a isto tako i reciklažna dvorišta za koje ćemo u skorije vreme objaviti javnu nabavku. Na ovom slajdu možete videti najbitnije aktivnosti označene sa periodom kada su se realizovale. Isto tako se može videti da se u kontinuitetu radilo na realizaciji investicije i što smatram bitnim istaći da nažalost jedna aktivnost je zavisila od druge. Znači prvo smo, na primjer, nakon formiranja regiona smo bili u situaciji da izradimo regionalni plan, onda smo mogli da krenemo sa izborom lokacije regionalne deponije. Kad smo imali izabranu lokaciju, onda smo tek mogli da krenemo sa izradom tehničke dokumentacije za konkretnu lokaciju i nažalost sve to zahteva mnogo vremena. Samo, na primjer, jedan deo investicije, da prikažem koliko vremena je zahtevalo, izbor izvođača radova, tendersku dokumentaciju smo imali. Tender je objavljen 31. oktobra 2013. u službenom listu Evropske unije. 4 meseca je bio otvoren, znači do 4. marta 2014. Posle je sledilo vrednovanje pristiglih ponuda i donošenje odluke o izboru izvođača radova na nekoliko nivoa u delegaciji Evropske unije. I tek 25. augusta 2014. je potpisan ugovor sa izvođačima radova, znači skoro godinu dana je trebalo od dana objavljivanja tendera do potpisivanja ugovora. Posle toga 28. oktobar je bio dan početak realizacije ugovora, od kog dana se računaju rokovi izvođača radova, i tek nakon nepunih 10 meseci su izvođači radova bili u prilici da započnu sa izgradnjom regionalne deponije. Zašto? Zato jer je velika investicija i ista, nažalost, zahteva puno vremena za realizaciju. Zadovoljstvo mi je što ja imam priliku da se kratko obratim na ovom skupu, koji za 7 opština, Suboticu, Senicu, Kanjižu, Novi Kneževac, Čoku, Bačku Topolu, i Mali Tiđoš, po mom dubokom uverenju, predstavlja početak jednog novog koncepta u upravljanju otpadom. Kao što ste već imali priliku da čujete od naše državne sekretarke, kao i od direktorke regionalnog preduzeća, prethodnih godina uloženo je mnogo truda na nivou Republike Srbije, a i na nivou ovog regiona, da se pripreme svi projekti, da se ispoštuje sve procedure kako bi se obezbedila sredstva na osnovu koji bi regionalni centar za upravljanje otpadom mogao i počeo da funkcioniše. Taj ogroman trud uložen je pre svega u nameri da i mi u našoj zemlji, konkretno u ovom regionu, promenimo dosadašnji odnos prema otpadu i da dostignemo najviše standarde u zaštiti životne sredine u ovoj oblasti. Ovi standardi obezbeđuju da novim pristupom u postupanju sa otpadom zaštitimo životnu sredinu, što istovremeno značajno utiče na zaštitu zdravlja stanovništva i na kvalitet života građana ovog regiona. Šta je ono što praktično novi koncept, regionalni koncept donosi? Ključno jeste upravo ono što sam pomenula, taj promenjeni odnos prema otpadu. Mi prestajemo da na otpad više gledamo kao na nešto što nas samo opterećuje i što moramo samo da zbrinjavamo. Suština jeste da prihvatamo principe i način odnosa prema otpadu zemalja Evropske unije i da otpad posmatramo kao resurs. Dakle, to podrazumeva
da iz otpada moramo ponovno upotrebiti ili ponovno iskoristiti sve ono što u svakodnevnom životu odbacujemo, a mi svi vrlo dobro znamo da odbacujemo i gotove predmete, delove, predmete, materijale koji tako mogu biti upotrebljivi u procesima prerade ili energetskog iskorištenja. Upravo taj koncept znači promenu našeg odnosa prema otpadu kao građana Republike Srbije, pa i građana ovog regiona. Dakle, mi praktično tim jednim novim konceptom revalorizujemo ekonomsku vrednost otpada tako što iz njega praktično koristimo sve što se može iskoristiti, a na naše deponije koje treba da izgradimo 26, znači u buduće ćemo odlagati samo ono što je neizbežno da se podloži. Ovaj region konkretno ima priliku da kroz takozvani sistem primarne selekcije, selekcije na samom, dakle, mestu stvaranja otpada, pa zatim da kroz sistem sekundarne selekcije ili separacije na lokaciji regionalnog centra u Bihovu, kao i mehaničko-biološki tretman na samoj lokaciji reciklažnog centra, praktično zaokruži čitav taj jedan ciklus i da na novu, ako tako mogu da kažem, regionalnu deponiju, na telo deponiju, odbacimo samo ono što je neizbežno za odlaganje. Regionalni sistem u regionu, pa i 7 opština, zasniva se na takozvanom sistemu dve karte. Sistem dve karte znači da će građani u ovom regionu imati priliku da izdvajaju u plavu kantu, kako je mi to sada u fazi projekta zovemo, sve ono što je upotrebljivo. To će biti papir, karton, razne vrste plastike, PET ambalaža, to će biti polietilenska folija, to će biti aluminijumske limenke i određeni delovi metalnog otpada koji se mogu izdvojiti iz komunalnog otpada. Čitav sistem, dakle, plave kante svoje uporište nalazi na tržištu reciklabilnog otpada koje je već uspostavljeno u Republici Srbiji i vrlo se razvija, tako da sve ono što budu građani izdvojili u plavoj kanti imaće svoje mesto sasvim sigurno na tržištu Republike Srbije. Veliki broj dozvola naša preduzeća imaju za sakupljanje, transport, tretman, odlaganje i prekogranično kretanje otpada. Mislim da je ministarstvo izdalo negde oko 1400 dozvola, koje se ne varam, gospođo Božović. Naravno, i nadležni organi u pokrajini, na lokalnom nivou izdali su veliki broj dozvola. Mi sada imamo jedan sistem upravljanja, kako smo to ranije zvali, uobičajeno sekundarnim sirovinama. Dakle, sve ono što bude stizalo u reciklažni centar u Bihovu iz takozvane plave kante imaće sasvim sigurno svoj plasman na tržištu Republike Srbije. Što se tiče druge kante, u njemu će građani odlagati sve ono što nije reciklabilno i mi najčešće tu kantu nazivamo kantom u kojoj se nalazi mešani otpad. Dakle, taj mešani otpad po svojoj strukturi uglavnom potiče, da kažem, od ishrane i kako ga često već čuli, sigurno stručno nazivamo, to je biorazgradivi ili biodegradivni otpad. Obe ove kante u sistemu upravljanja otpadom u ovom regionu imaće svoje posebne tokove. Plava kanta, dakle, predstavlja tok koji se odvojeno skuplja, sakupljanje otpada i plave i mešane kante i dalje obavljaju naša komunalna preduzeća. I ova dva toka otpada praktično će komunalna preduzeća dostavljati na lokacije transfer stanice koje ste već čuli da će postojati u Senti, Kanjiži i Bačkoj Topoli. Grad Subotica će svoj otpad, oba toka, i reciklabilni mešani otpad direktno dostavljati na lokaciju regionalnog centra Subotica u Bihovu.
transfer stanice, kao što znate, je bilo neophodno izgraditi iz prostog razloga što su to pretovarne stanice u kojima se otpad, oba toka otpada, značajno sabijaju, čime se postižu značajne uštede u troškovima transporta. To je njihova suština i smisao. Na lokaciji reciklažnog centra, dakle, sada imamo situaciju da nam dolaze dva paralelna toka, vidite tu na slici taj plavi, ja sam nastala brown tok, dakle, tu reciklabilnu kantu i taj mešani otpad, vidjet ćete, znači, da praktično iz transfer stanica oba toka dolaze na lokaciju regionalnog centra u Biljkovu.